Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine je po osnovu akciza na duvan za 11 mjeseci prošle godine prikupila 671,6 miliona maraka, što je za 136 miliona maraka manje u odnosu na isti period 2019. godine. Ovo je značajan pad prihoda po tom osnovu ako se uzme u obzir da su prethodnih godina prihodi iznosili i preko 800 miliona maraka. Jedan od razloga je što praktično evo i 2019. i 2020. godinu nismo imali povećanje akciza na cigarete, pa samim tim je praktično i došlo do ovog pada prihoda jer je došlo do pada broja izdanih akciznih markica. Značajan dio se preselio i na takozvano crno tržište. Mi smo upravi za indirektno oporezivanje samo u 2020. godini u 11 mjeseci više od 2,5 miliona maraka oduzeli cigarete i duhana koji su se prodavali na crno, odnosno bez akcizne markice koju izdaje Uprava za indirektno oporezivanje. Cilj dugogodišnjeg povećanja akciza bio je smanjiti broj pušača, ali takva politika je više uticala na procvat crnog tržišta. Bosna i Hercegovina u regionu ima najveći udio ilegalnog tržišta u ukupnom tržištu duvanskih proizvoda koji se kreće i do 60%. To samo potvrđuje da treba mijenjati akciznu politiku koja je samo proizvela kontraefekte, smatraju ekonomisti koji ističu da naši građani plaćaju najskuplje cigarete u odnosu na standard u cijeloj Evropi. Te direktive ili to povećanje opterećenja na rezani duvan i na cigarete su dovele do toga da smo uništili duvansku industriju. Dakle, nijedna fabrika ne radi. Proizvođači duvana iz Hercegovine, Ljubinja i onog tom dela, kao i oni u Posavini, su ljudi ostali u situaciji da imaju proizvodnju koju nemaju kome da prodaju, jer otkupnih mjesta nema, prvenstveno zato što je akciza na rezani duvan skoro 90 maraka. A upravo veliko opterećenje je razlog cvjetanja crnog tržišta koje se nastoji suzbiti u što su pored Uprave za indirektno oporezivanje uključeni nadležni inspekcijski organi. Iz Inspektorata Republike Srpske kažu da u dijelu svoje nadležnosti i tržišni i poljoprivredni inspektori kontrolišu primjenu zakona o trgovini i zakona o duvanu koji propisuju. U pravilu mi ne zatičemo velike količine, da kažemo, nelegalnog duvana i duvanskih prerađevina u prometu, jer je to najčešće riječ o nekoliko paklica cigareta ili nekoliko kilograma duvana, koliko uspijemo na pijacama i tržnicama tog tipa zaplijeniti, pa smo u ovoj godini oduzeli oko 100 paklica cigareta i 20 kilograma rezanog duvana, koje iz ugla naših nadležnosti nisu imale dokaz o porijeklu, jer je to osnov za postupanje tržišne i poljoprivredne inspekcije. U svim slučajevima u kojima inspektori oduzmu duvan ili prerađevine bez dokaza o porijeklu, izriču kazne koje su propisane zakonom o trgovini i zakonom o duvanu. Osim kontrola i sankcija, rješenje ekonomisti vide i u smanjenju akciza. Potpuno je, kažu, nenormalno da je maloprodajna cijena čak 15 puta veća nego proizvodna. A to smo postigli u Bosni i Hercegovini takvom akciznom politikom. I normalno da su prihodi u padu. Ako pogledate rast prodaje papira za cigarete i sada već mašinica koje mogu da posluže da napravite svoje vlastite cigarete, onda je potpuno jasno da raste uvoz svih tih potrošnih materijala za cigarete, a ne raste prihod u Upravi za indirektno oporezivanje. Ja lično mislim da smo napravili nešto što je neoprostivo i neko bi morao odgovarati za uništavanje duvanske industrije u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina ima najveći udio poreza u maloprodajnoj cijeni cigareta u Evropi. Tako za kutiju cigareta od 5 maraka obaveze prema državi iznose čak 4,47 maraka. Usklađivanje oporezivanja akcizom duvana i duvanskih prerađevina sa legislativom Evropske unije započeto je 2009. godine.